Područje slobodne zone Priboj obuhvata teritoriju ukupne površine 26,9 hektara i infrastrukturno je u potpunosti opremljena. Između ostalih, ona obuhvata i prostor namenjen Greenfield investicijama za izvozno orijentisane proizvodne programe koji će omogućiti dalji razvoj ove slobodne zone. Uslovi koji su stvoreni s potpunim opremanjem industrijske zone, koja je postala, ponovit ću još jednom, jedna od najmodernijih u Srbiji, odličnim radnicima i pre svega jednom tradicijom koja postoji u Priboju u mašinskoj i mašinsko-tehnološkoj i tehničkoj industriji, daju zaista veliki potencijal za budućnost Priboja. Sa rukovodstvom opštine, koje je izuzetno mnogo uradilo u protekle tri godine, za svaku pohvalu, naravno i uz pomoć Vlade Republike Srbije, smo razgovarali i o budućim investitorima i iz Evrope i iz Rusije. Priboj sada sa ovom slobodnom industrijskom zonom daje mogućnost da kompanije koje dođu ovde i proizvode zaista dobiju najbolje uslove za proizvodnju, nisku rentu, odlične carinske uslove jer je slobodna industrijska zona, a imaju mogućnost dostupa ne samo na tržište Srbije nego cele Evrope, a uzimajući u obzir da se nalazimo na tromeđi između Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije, daje mogućnost za eksport i na druga tržišta. Sigurno je da ovo što je urađeno u protekle tri godine treba da služi za primer svima u Srbiji, kako iz jedne potpuno teške situacije Apatije može da se razvije nešto potpuno novo. Zamršeni imovinsko-pravni odnosi bili su glavni razlog zbog koga su inostrani investitori bili gotovo nezamislivi u slobodnoj zoni Priboj. Zahvaljujući odgovornom i efikasnom radu lokalne samouprave, ali i podršci i pomoći Vlade Republike Srbije, danas ih je 7 sa preko 300 zaposlenih sa tendencijom dolaska novih. Podsetimo, do polovine jula tekuće godine, Vlada Srbije preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima pomogla opštinu Priboj sa više od 650 miliona dinara. Nest grupa planira proširenje svojih kapaciteta, najverovatnije će još jedan pogon adaptirati za svoje potrebe i sa 25 radnika, mislim do kraja godine će da imaju 50 zaposlenih, a veoma brzo očekujemo potpisivanje ugovora u slobodnoj zoni s jednom od najboljih domaćih kompanija u zapadnoj Srbiji. Priboj ima izuzetne talentovane ljude i mi sa uslovima koje moramo obezbediti taj talenat pribojske dece i omladine moramo da kanališemo i da oni doprinose i da razvijaju Priboj, a ne da odu i da razvijaju neke druge sredine, i učinit ćemo sve da u tome uspemo. I ono što je jako važno, veliki doprinos razvoju slobodne zone i mnogih projekata su dali sami Pribojci. Ne želim da kažem da je najzaslužnija ni politika, naravno krovna pomoć od vlade, suštinska, ovde je formirana 13. industrijska zona i vrlo je teško dobiti status slobodne industrijske zone, mnogi gradovi su zainteresovani, ali ključna stvar je da su Pribojci naši koji žive u inostranstvu ovde aktivno uzeli učešće u razvoju svog grada. Poseta ministra Popovića opštini Priboj potvrda je spremnosti vlade da pomogne ovu opštinu. Njeno strateško opredeljenje jeste i obnova privrede, ali i vraćanje Priboja na industrijsko mesto koje je nekada zauzimao.